Folk pevač Darko Lazić danas slavi 30. rođendan, a tim povodom oglasila se njegova nova devojka Barbara Bobak, koja mu je emotivnom porukom čestitala poseban dan. Naime, Barbara je objavila njihovu fotografiju sa jednog zajedničkog putovanja i uputila emotivne reči svom emotivnom partneru. Mojoj najvećoj ljubavi i centru mog sveta želim najsrećniji rođendan. Da poživiš još duplo ovoliko i još 10 godina posle toga. Mislim da je dosta. Volim te najviše na celom svetu zauvek, napisala je Barbara.